Ukrajinski bal je tradicija koja u Prnjavoru traje već nekoliko decenija, a sve zahvaljujući velikom broju Ukrajinaca koji žive u ovoj opštini, a u organizaciji Ukrajinskog kulturnog prosvjetnog društva Taras Ševčenko. Prvi bal u Prnjavoru održan je 1974. godine, a prethodno su bile održavane druge manifestacije, istakao je Ivan Nešić, predsjednik Ukrajinskog društva u Prnjavoru. Pa naš je cilj da okupimo što više prijatelja sa svih strana koji nam i dolaze redovno svake godine iz Hrvatske, iz Srbije, evo orkestar je iz Vrbasa, iz Srbije, tako imamo goste iz Austrije i drugih država, tako imamo i sa svih strana. E, ovo je jedan dio ukrajinski bal kad se okupljaju svi Ukrajinci, to je negdje zadnja sedmica pred uskršnji post. Pored mnogobrojnih gostiju, ovogodišnji bal uveličalo i kulturno-prosvjetno društvo Karpati iz Vrbasa, koje njeguje tradicionalnu ukrajinsku kulturu, muziku i običaje, a sa njima rade i Rusini. I drago mi je što smo došli ovdje na bal koji organizuju ovdje naši zemljaci u Prnjavoru. Vidim da će biti dosta, znači naš orkestar je došao da vam pokaže te naše pesme i deca su došle iz Indije, znači mi smo kombinovano da pokažu šta su naučili. To su deca između 5. i 7. razreda, tako da ćete vidjeti šta su oni naučili, da održe našu tradiciju i da vide odakle su njihovi roditelji otišli odavde za Vojvodinu posle Drugog svjetskog rata. Ukrajinskom balu prisustvovao je i otpravnik poslova ambasade Ukrajine u Bosni i Hercegovini, koji je izrazio svoje zadovoljstvo što je u Prnjavoru, kao i na samom balu. Za Ukrajince i za njega je ovo velika čast što je on dobio takvu mogućnost da on prisustvuje ovako jednom ukrajinskom balu u Prnjavoru, a tako će i za Ukrajince u Prnjavoru. Opština Prnjavor podržava sve manifestacije koje organizuje ova nacionalna manjina, ali i druge manjine u našoj opštini kojih ima 13, rekao je načelnik ove lokalne zajednice Darko Tomaš. Prnjavor jeste sredina gdje svi ljudi dobro došli, gdje svi ljudi složno i zajedno žive i evo ovaj ukrajinski bal već decenijima se održava. Uvijek je bila podrška opštine, neće nikada izostati. Zahvalnost svim ljudima koji su doprinijeli da večeras ovo zaista uspije i veliki broj ljudi sa strane govori da ovo zaista treba i Prnjavoru, ali i šire. Što se tiče nas, skupštini, ja sam predstavnik nacionalne manjine, odbornik. Izuzetno imam dobru saradnju sa zakonodavnom izvršnom vlašću, tako da nemamo kao mi nacionalna manjina u opštini Prnjavor nikakve probleme. Bal je ujedno bio i prilika da se sretnu stari poznanici, kao i da se sklope nova poznanstva za neka buduća vremena.